nemajte udjela u jalovim djelima tame, nego ih dapače raskrinkavajte, jer što potajno čine, sramota i govoriti. Efežanima 5, 11 i 12 stihovi. Pročitao sam knjigu Gerarda Menuhina, Reci istinu i o sramoti vraga. Preporuka svima, knjiga je predobra, dostupna je online za download. Dragi gledatelji, hvaljen Isus Marija, dobro jutro. Evo vidite, ovo je uvod, knjiga Gerarda Menuhina, jel? Knjiga je predobra, pročitao sam je za par sati i uživao sam čitajući, eto. Ko želi isto neka čita, ako ne želi neka čita, znate. Ali bar čitajte Bibliju koju ne želite niš drugo čitati. Biblija je Božja knjiga, Božja riječ, obratite pozornost. Centar pozornosti je naravno Bog, i sve ostalo je bitno isto naravno, cijeli kontekst, ali Bog je najbitniji, Bog je iznad svega stvoritelj, trojedini živi Bog, jedini Bog, jel tako, Otac i Sin i Duh Sveti. Obratite što Bog govori, znate, ponovit ću, obratite na sve, ali fokusirajte se na Božje riječi i da će vam sve biti jasno, znate. Pa vidite da danas ništa ne štima. Zašto ne štima? Pa eto, zato što ljudi neće istinu, znate. Hoće one neke gluposti što oni portali, mainstream mediji, koji nisu neovisni, ovisni su, znate, i onda ljudi zadube se u to i ti portali lažu, znate, lažu i tako, i ljudi neće da progledaju, ali tako je kako je, pogledajte. Dosta valja, ne valja ništa. Pa da valja, bilo bi drugačije, ljudi bili zadovoljni. Ovako ljudi ovdje po ulici kao roboti, znate, eto, pozdrav.